Specijalna olimpijada jedan je od najvećih sportskih događaja za osobe sa invaliditetom, koje mogu pokazati svoje takmičarske i sportske sposobnosti i tako se kvalifikovati za dalja republička ili međunarodna takmičenja. Kragujevac je za 8 godina drugi put domaćin ovog nacionalnog takmičenja koje organizuje lokalna samouprava i Ministarstvo sporta. Mi smo, zahvaljujući Ministarstvu omladine i sporta, došli do nivoa da se naši sportisti imaju potpuno isti rang kao i sportisti iz redovne populacije, s tim što moramo da priznamo da bavljanje sportom osoba s posebnim potrebama ima nešto veći značaj nego za decu iz redovne populacije. Ovo su 8 nacionalne igre koje organizujemo i evo Kragujevac je drugi put domaćin. Mi očekujemo da bude oko 250 sportista iz 12 gradova koji će se takmičiti u 6 sportskih disciplina. Takmičari iz 11 klubova na raspolaganju će imati iste terene kao i profesionalni sportisti. Kragujevac će predstavljati sportski klub Male pčelice koji nastupa od početka ove olimpijade. Mi ćemo se truditi da budemo najbolji domaćini do sada. Dobili smo poziv da se takmičimo, znači u muškoj košarci, u fudbalu za žene, plivanju, stonom tenisu, atletici i po prvi put ove godine u Kragujevcu, pošto postoji taj teren za boćanje, u Zavodu za smeštaj odraslih ličica Male pčelice, održat će se državno prvenstvo, to jest nacionalne igre u boćanju. Organizatore specijalne olimpijade raduje činjenica da se iz godine u godinu povećava broj prijavljenih takmičara, a najbolji će biti u konkurenciji da uđu u reprezentaciju Srbije kako bi predstavljali zemlju na paraolimpijskim igrama u Los Angelesu. Specijalna olimpijada održava se do 25. maja na sportskim terenima u našem gradu.